pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledalci i slušalci, dobroveče. Pogledajte šta smo pripremili u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Završena adaptacija prostorija mjesne zajednice Semizovac. Na području općine Vogošća tokom 2023. godine intenzivirana je stambena izgradnja. U centralnoj Vogošćanskoj džami je održano predavanje o temi Svjedoci naših dijela. Adaptacija prostorija mjesne zajednice Semizovac završena je u okviru druge faze projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini, kojeg finansira vlada Švicarske i Švedske, a provodi ga razvojni program Ujedinjenih naroda uz sufinansiranje općine Vogošća. U navedenom projektu, kojeg finansiraju dvije vlade, učestvuje 41 jedinica lokalne samouprave iz cijele Bosne i Hercegovine, što uključuje 199 mjesnih zajednica. Realizacijom i završetkom planiranih radova objekat mjesne zajednice Semizovac ponovo je stavljen u funkciju, čime su građani ove mjesne zajednice dobili kvalitetnije prostorije i uslove za rad. Adaptacija prostorija mjesne zajednice Semizovac završena je u okviru druge faze projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini, kojeg finansira vlada Švicarske i Švedske, a provodi ga razvojni program Ujedinjenih naroda uz sufinansiranje općine Vogošća. U projektu također učestvuje i općina Vogošća sa 5 mjesnih zajednica: Hotonj, Blagovac, Vogošća 1, Svrake i Semizovac. Za početak, ovo je jedan projekat koji smo mi realizovali u saradnji sa UNDP-em. Naravno, prošle sedmice smo imali otvorenje prostorija u mjesnoj zajednici Svrake, gdje je udruženje Svračani u saradnji sa građanima mjesne zajednice Svrake rekonstruisali uz pomoć naravno općine Vogošća taj prostor opremili i mi smo ga dali na korištenje udruženju Svračani. Naravno, to je, da kažem, sve u sklopu one funkcije jačanja integriteta, ali i snage, znači lokalnih zajednica, odnosno mjesnih zajednica, kako bi se na tim prostorima mogle obavljati sve one funkcije, ali u skladu s onim projektom koji sam ja i govorio u svojoj kampanji u cijelom nekakvom procesu, da ćemo osnažiti mjesne zajednice, da ćemo ih približiti građanima kako bi ponovo mjesne zajednice postala mjesta okupljanja. Naš projekat je pomogao mjesnoj zajednici Semizovac, ali ne samo mjesnoj zajednici Semizovac i drugim mjesnim zajednicama u opštini Vogošća. Mi radimo konkretne aktivnosti u 5 mjesnih zajednica opštine Vogošća sa jedinicom lokalne samouprave. Naravno, mi nismo prisutni samo u Vogošći, mi pored Vogošće radimo u još 40 jedinica lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini već zadnjih 7 godina i radimo vrlo konkretne aktivnosti kako bi mjesne zajednice ojačali i osposobili da bolje zastupaju interese građana i kako bi istovremeno omogućili da se građani okupljaju i korisno provode svoje vrijeme, pomažući i općini i organima uprave da bolje rade svoj posao. Uređene prostorije će biti na usluzi svim građanima, nevladinim organizacijama kao i ostalim neformalnim grupama i organizacijama sa područja mjesne zajednice Semizovac koji doprinose razvoju same mjesne zajednice. Ovo je samo jedan od projekata koji smo radili u prethodnom periodu u okviru MZ projekta, odnosno projekta jačanje uloga mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini. Naravno, jedan od ozbiljnih projekata koji smo radili u posljednje vrijeme, gdje je uključen UNDP kao implementator uz finansiranje općine Vogošća. Vrijednost projekta je 55.968 konvertibilnih maraka. UNDP finansirao je 27.560 konvertibilnih maraka, dok je općina Vogošća 28.408 konvertibilnih maraka. Projekat jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini ima za cilj povećanje učešća građana u definisanju prioriteta lokalne zajednice, koje finansira lokalna uprava. Druga faza ovog projekta traje do 2024. godine.
Na području općine Vogošća tokom 2023. godine intenzivirana je stambena izgradnja. Na nekoliko lokaliteta grade se novi stambeni objekti, tako da je u izgradnji trenutno više od 400 novih stambenih jedinica. Najviše u naselju Rosulje, u kojem je planirana izgradnja i drugih pratećih objekata, potrebni za još bolji i kvalitetniji život u našoj općini. Sve se radi u skladu sa regulacionim planovima koji su usvojeni na sjednicama Općinskog vijeća Vogošća. Pojedina naselja u općini Vogošća, kao što je naselje Rosulje, trenutno je na veliko gradilište. U toku izgradnja novih stambenih jedinica sa pratećim sadržajima. Sve će to omogućiti budućim stanovnicima naše općine da po povoljnim uslovima riješe svoje stambeno pitanje. Na još nekoliko lokaliteta grade se stambeni objekti, tako da je u Vogošći trenutno izgradnji više od 400 stanova. U ovoj godini na području naše općine završena je izgradnja dva objekta kolektivnog stanovanja. Oba objekta su izgrađena u naselju Rosulje i izgrađeno je nešto preko 80 stambenih jedinica. Osim toga, u toku je izgradnja na 7 lokacija, dakle 7 objekata kolektivnog stanovanja se gradi tokom ove godine i nastavit će se graditi tokom iduće. Dakle, radi se o 4 objekta kolektivnog stanovanja u naselju Rosulje, zatim jedan objekat kolektivnog stanovanja u ulici Vogošćanski odreda, potom također jedan objekat kolektivnog stanovanja u ulici Ošanička i jedan objekat kolektivnog stanovanja u naselju Barca. Ukupno u ovih 7 objekata planirana izgradnja približno nešto više od 400 stambenih jedinica. Kad je u pitanju ono što je planirano za budući razvoj i pripreme u pogledu pripremljene prostorno-planske dokumentacije, mi imamo trenutno na raspolaganju po donešenim planovima nešto preko 30 stambenih objekata kolektivnog stanovanja. Radi se pretežno o zemljištu koje je u vlasništvu privatnih firmi i fizičkih lica. Jedan manji dio tih lokacija zemljišta se nalazi u vlasništvu je općine Vogošća. Izgradnja novih stambenih jedinica je u skladu sa provedbeno-planskom dokumentacijom, odnosno sa ranije usvojenim regulacionim planovima. Razvoj lokalne zajednice je donošenje provedbenih prostorno-planskih dokumenata. Mi smo tako u proteklom periodu donijeli niz planova, čime se stvorili uslovi, planski preduslovi za izgradnju ovih objekata. Dakle, nakon ovoga slijedi znači konkretne stvari vezano za izdavanje urbanističkih saglasnosti, odobrenja za građenje, izgradnje objekata i konačno izdavanje odobrenja za upotrebu. U narednoj godini predviđeno je usvajanje odluka o izmjenama pojedinih regulacionih planova kako bi se omogućila izgradnja pratećih sadržaja, odnosno objekata kao što su škola, vrtić, dječja i sportska igrališta, tržni centri, a sve u cilju još boljeg i kvalitetnijeg načina života u novoizgrađenim vogošćanskim naseljima. Vatrogasci su heroji koji, ne razmišljajući o vlastitim životima, ulaze u najopasnije situacije. Požari, poplave, saobraćajne nesreće, elementarne nepogode i sve ostale opasnosti njihov su posao. Prije 2 dana intervenisali su na gašenju požara koji je izbio u kotlovnici porodične kuće. Brzom i stručnom intervencijom pripadnika profesionalne vatrogasne jedinice i članova vatrogasnog društva Vogošća požar je ugašen. Ovo je bio povod za posjetu profesionalnoj vatrogasnoj jedinici u Vogošći, a o čemu smo još razgovarali saznajte u sljedećem prilogu. Tragom priče o požaru koji se dogodio prije 2 dana u kotlovnici porodične kuće u Miholjićima, koju su ugasili pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice i članovi vatrogasnog društva Vogošća, posjetili smo pripadnike profesionalne vatrogasne jedinice u Vogošći i razgovarali o ovom događaju. Evo i šta smo saznali. Na tu intervenciju izašla je treći vod vatrogasne jedinice kantona Sarajevo, njih dvojica, zajedno u saradnji sa pripadnicima vatrogasnog društva Vogošća. Brzom intervencijom došli su na lice znači mjesta, ustanovili su da gori pomoćni objekat, da je u pitanju znači kao neka improvizovana kotlovnica sa, ajde da kažemo, sa nekom radionicom i puno ovoga peleta unutra. Znači, brzo intervencijom pripadnika vatrogasne jedinice u saradnji sa vatrogasnim društvom Vogošća spriječili su znači širenje požara, nakon toga je likvidaciju i u zadnja 2 dana obilaze to požarište, znači skrenuli su i ovome
gazdi. Znači, skrenuli su pažnju da obilazi, da u slučaju bude neki opet problema, da se javi, znači, na naš broj 123, da izađu vatrogasci da to pregledaju. Prema statističkim podacima, česti uzroci požara u toku sezone grijanja su dotrajale i neispravne električne instalacije, nestručno rukovanje pećima na čvrsta i tečna goriva. U zimskim mjesecima česti uzroci mogu biti i neočišćeni dimnjaci. Mahmutović ističe da je takvih pojava na ovom području sve manje. Ove godine imamo izgleda da smo probudili svijest građana opština Vogošća i Iljaš. Ove godine smo imali smanjen broj šumskih požara i smanjen broj požara dimovodnih kanala. Izgleda da je ovo uticalo, ovaj naš apel što preko TV Vogošća, znači građanima, da ne odlažu lug u kontejnere, da čiste svoje dimovodne kanale i sa krajem grijene sezone i sa početkom grijene sezone. Kada dođe do zapaljenja dimovodnih kanala, bitno je samo ako je u slučaju da se veći broj lica nalazi u toj kući, da se, znači, lica evakuišu iz tog objekta, da se nazove 123, onaj naš dispečerski centar kantonalne uprave civilne zaštite kantona Sarajevo, i na intervenciju ću izaći vatrogasci, otkloniti taj problem, dati smjernice ljudima šta dalje da radi i sve ostalo. Građanima se apeluje da budu oprezni. U slučaju požara potrebno je pozvati broj 123. Želimo da skrenemo pažnju isto tako ljudima koji zovu 123. Kad nazovu, znači da kažu o čemu se radi, gdje se to nalazi, koja ulica, i u slučaju da ima nekakvih građevinskih radova na putevima, prilaznim putevima do tih objekata, da mi znamo, jer svaka informacija, ono što se kaže, smanjuje naš vrijeme dolaska. Jedini pravi put koji omogućava najkraći izlazak vatrogascima na teren je pozivom na 123. Pozivanjem drugih brojeva koji mogu biti dostupni na internetu, vrijeme izlaska na teren se produžava, a time i neželjene posljedice mogu biti teže. Medžlis Islamske zajednice Sarajevo i ove godine organizuje u svim džamijama kontinuiranu edukaciju za sve džematlije s posebnim akcentom na mlađu populaciju. Tako je sinoć u centralnoj Vogošćanskoj džamiji posle jacije namaza održano predavanje na temu Svjedoci naših djela. O temi je govorio Aljo Efendija Cikotić. Aktivnost edukacija u sarajevskim džamijama realizuje se ponedjeljkom, srijedom i petkom u nekoliko sarajevskih džamija, tretira različite islamske teme. U Vogošću su do sada održana dva predavanja na kojim su džematlije mogle obogatiti svoje znanje slušajući uvažene predavače. U sklopu naših redovnih aktivnosti džemata je i aktivnost Medžlisa Islamske zajednice, posebno Medžlisa Islamske zajednice, edukacija u sarajevskim džamijama, gdje u svaku 15 dana organiziramo po jedno predavanje. U našem džematu mi imamo aktivnosti svaki dan, s tim što je ovo samo jedna od aktivnosti, i prije 15 dana gost predavač je bio glavni imam dr. Abdulgafar Efendija Velić, a sinoć je gostovao magistar Aljo Efendija Cikotić, kazujući i govoreći o svjedocima naših dijela. Također želim napomenuti da mi jednu srijedu, dakle, imamo predavanje i predavača za sve džematlije, a druga srijeda pak je predavanje za naše sestre, za naše majke, za naše kćerke, a predavač je Hafiz Kur'ana Amina Mujala Botić. Ponedjeljkom, srijedom, petkom je škola Hifza Kur'ana, subotom, nedjeljom Mekteb Džuma, dakle, to samo neke od aktivnosti koje provodimo u našem džematu. Svakako cilj ovih predavanja jeste da upoznamo sve naše džematlije, vjernike i vjernice sa propisima islama, temeljima islama i svemu onome što će im koristiti, ako Bog da, kako na ovome, tako i na budućem svijetu. Što se tiče posjećenosti u ovim, da kažem, malo u vrijeme ovog smoga i zagađenosti, primjetan je pad dolaska džematlija starije životne dobi, očito zbog čuvanja i izlaska na vani, ali hvala dragom Bogu, opet posjeta je prilično dobra. Naravno, ona uvijek može biti bolja, ali je hvala Bogu zadovoljavajuća i mi smo zadovoljni. Efendija Muslija Čeliković poziva sve džematlije da uzmu aktivno učešće u brojnim projektima i sadržajima koji se organizuju i provode u džamijama.
Učenici trećeg razreda osnovne škole Izet Šabić iz Otonja imali su priliku biti dio projekta Mali ambasadori Sarajeva sa grupom vodiča. Oni su obilazili gradske znamenitosti grada Sarajeva te na taj način otkrili neke zanimljivosti što do sada nisu znali. Kao znak zahvalnosti iz udruženja Mali ambasadori uručili su im diplome. Udruženje Mali ambasadori iz Sarajeva osnovali su turistički radnici koji osjećaju veliku ljubav prema svojoj domovini Bosni i Hercegovini i svemu onome što ona posjeduje. U proteklom periodu učenici trećeg razreda osnovne škole Izet Šabić iz Hotonja obilazili su grad Sarajevo i upoznavali se sa kulturno-historijskim znamenitostima. Kako je kazao koordinator projekta Mali ambasadori iz Sarajeva Rijad Špiljak, ovo udruženje ima za cilj da se učenici upoznaju sa ljepotom koju posjeduje naš glavni grad. Već peta godina kako mi organizujemo naš projekat u kojem je samo ove godine učestvovalo oko 1500 učenika iz cijelog Sarajeva, a boga mi i šire. I evo sada danas smo tu u osnovnoj školi Izet Šabić, došli smo da djecu uručimo diplome jer su oni sada stekli tu titulu malog ambasadora i sad mogu sa ponosom da govore o svom gradu, o svojoj domovini, bilo gdje da se nalaze u svijetu. Vjerujem da je bilo veoma zanimljivo našim učenicima jer su oni u saradnji sa svojim učiteljicama posjetili naš glavni grad, upoznali se sa kulturom i tradicijom našeg grada i to je vrlo bilo bitno i značajno jer su upoznali i vjerske i kulturne objekte. Naravno, oni tu razvijaju svoje sposobnosti uzdizanja kulture, kulture pamćenja, kulture sjećanja i upoznavanja sa svim onim što naš grad i naša domovina ima. I to da prenesu drugim, onim njihovim drugarima, njihovom uzrastu i vjerujem da će oni u budućnosti znati da cijene šta znači graditi i razvijati kulturu. Ono što je ovaj obilazak učinilo tako posebnim jesu brojne legende, priče, igrice, ali i sjajno druženje mališana. Ovom prilikom učenici su nam kazali šta su to novo naučili. Ja ću ispričati o Gazi Husrebegovoj džami. Gazi Husrebegova džamija je poznata džamija. Nalazi se u središtu Baščarši. Izgradile su je Osmanlije 1531. godine, a nakon rata je renovirana. Imao sam priliku da naučim o inat kući. Da je jedan čovjek imao kući na jednoj strani obali, pa je on... A kada se pravila vijećnica da se ta kuća trebala srušiti radi prostora i onda je taj čovjek rekao da će samo priskati ako ciglu po ciglu, vrata po vrata, prozor po prozor sklonio je kuću na drugu stranu obale. Vidjeli smo vjerske objekte, sve smo mi vidjeli, baš čaršiju i stare proizvode. Sve ima puno stvari da se vidi. Evo ti si napisao jednu pjesmicu, da li nam možeš izrecitovati? Da. U tebi živim, s tobom dišem, voljene grade, pjesmu ti pižem, gradom dok šećem, misli mi lete, lijepo je biti u tebi dijete, u tebi rastim, u tebi sanjam, ovu ti pjesmu poklanjam, jer volim te, grade moj. Nakon učešća u projektu Mali ambasadori Sarajeva, upriličena je i dodjela diploma malim ambasadorima koji su bili dio ove korisne priče. Večeras u Hronici predstavljamo nesvakidašnji i potpuno novi model učenja, takozvano učenje kroz igru. Riječ je o najučinkovitijem načinu kada djeca kroz igru najbolje uče, a prema mišljenju stručnjaka učenje na pamet zastarjelo je i treba se što prije prestati primjenjivati. Naša ekipa je posjetila osnovnu školu Mirsad Prnjavorac i zabilježila kako učiteljica Amela Kalajđija Hamza Delić kroz igru uči svoje đake. Glavni motiv ovakvog inovativnog načina učenja je da učenje bude igra, da djeci škola bude interesantna, da nemaju strah od odgovaranja i pri učenju se dobro zabave. Upravo ovakvu situaciju zabilježili smo u drugom razredu osnovne škole Mirsad Prnjavorac, gdje je za svoje učenike učiteljica Amela Kalajđija Hamza Delić pripremila poligon gdje su djeca pokazala svoje motoričke sposobnosti, nakon čega su crtali, bojili i učili pisana slova.
Učenje kroz igru u nastavi omogućava razvoj ličnosti iz mnogih razloga. Dakle, prvo što djeca razvijaju koordinaciju, neke misaone operacije, ravnotežu. Potom dokazano je da igra pozitivno utječe na raspoloženje i da smanjuje stres kod učenika. Potom kroz igru zapravo mi podstičemo diferencirano učenje gdje se prilagođavaju različiti stilovi učenja i različit tempo učenja učenika. Zaista je igra, zapravo učenje kroz igru, efektna, kao što sam rekla, iz mnogih razloga. Djeca zaista razvijaju veću motivaciju za učenje i daju veći angažman. Oni uče kroz igru, a da nisu uopće svjesni da je to proces učenja. Upoznali smo i nekoliko učenika drugog jedan odjeljenja i saznali kako se uči kroz igru. Pa ovo je čas kako možemo svašta naučiti. Kao na primjer? Pa pisana slova i još mnogo toga. Jesu li teška pisana slova? Nisu. Mi prelazimo poligoni i možemo svašta naučiti. Je li ti zabavno? Jeste, zabavno mi je. I šta možete naučiti dok se igrate, a učite? Možemo naučiti puno nekih stvari. Voliš ti ovakve časove? Da. Ovo je baš zabavan čas gdje možemo se igrati i svašta naučiti. I radite li često ovakve časove sa učiteljicom? Pa često radimo, ponekad ne radimo. I šta vi tu danas pišete, učite, činim se, pisana slova? Da, učimo pisano slovo i... I kako ide? Super. Šta je bilo najteže? Uf, kada vama zazvoni. Je li tebi zazvonilo ili si od prve prošlo? 100 puta. Učiteljica Amela kaže da je za ovakav čas neophodna kvalitetna priprema. Puno treba vremena za pripremu, treba puno i didaktičkih sredstava, to jeste materijalne podrške jednoj učiteljici, ali kada se ima volja, onda nije ni teško. Moram reći da smo prilikom snimanja ovog priloga kolega Samir Kućanin i ja ponešto naučili, ali smo se i sjajno zabavili i uspješno prošli poligon. U edukativno-kreativnom centru Teta Pričalica djeca imaju mnoštvo kreativnih radionica. Naša ekipa posjetila je izložbu gdje su djeca pokazala koliko su kreativna, a roditelji su imali priliku doći pružiti podršku u prevenciji ekranizma, ali i sa svojim mališanima stvarati umjetnička djela. Svi su se složili da je ova izložba pun pogodak, a i mi smo uživali sa mališanima te vidjeli koliko su sretni i zadovoljni bez ekrana. U edukativno-kreativnom centru Teta Pričalica sinoć je održana izložba umjetničkih radova polaznika ovog centra. Radovi su nastajali tokom njihovog boravka u Pričalici, a rezultat su projekta koji se već duže vrijeme provodi ovdje i nosi nazive prevencija ekranizma. Dajući im priliku da stvaraju mala umjetnička djela, mališani svoju pažnju usmjere u kreativni rad bez korištenja bilo kakvih ekrana. Pripremili smo izložbu i radove smo crtali da ne uzmamo telefone, nego da nešto pravimo. I svi su napravili po nešto za izložbu i učiteljice su ponosne na nas zašto smo crtali i radili. Sve i nismo gledali telefon. Meni je ova izložba prelijepa i baš mi se sviđa zato što su djeca nisu koristila telefone, nego crtala. Pa lijepo mi je, ovi svi crteži su mi divni i trudimo se da što više crtamo. Pripremili smo vam radove i to tako. Kakav si ti rad pripremila? Pa ja sam pripremila neke cvjetiće i to. Kroz ovu izložbu sam naučio da crtam, ja već volim crtat, u školi sam se baš dobro pokazao da crtam i ne znam,
Za mene su ovi radovi predivni. Svojim radovima djeca su pokazala kako mogu biti kreativni, a svojim dolaskom podržali su ih njihovi roditelji. Predivno je, ovo nam je već drugi put da dolazimo na izložbu. Iskreno sam se radovala i prevazišlo je sva očekivanja. Jednostavno predivno, super je i za druženje i za oči, pravi praznik. To je definitivno uz ovu svu ljepotu takav jedan razlog i takva jedna poruka koja stoji iza svega ovoga, da se manje vremena provodi na tim elektronskim uređajima. Zaista sve što teta pričalca radi je fantastično. Izložba prevencija ekranizma i sprječavanje štetnog uticaja na djecu mališanima je omogućila da pokažu šta sve znaju, a njihovi radovi su nastajali mjesecima, crtali su, pisali, oblikovali. Ovo je drugi put da se ovakva izložba održava u edukativno-kreativnom centru Teta Pričalica. Jako je teško danas djeci skonti misli od ekrana i skonti ne samo djeci nego i odraslima. Period odmora i bilo čega, pa se dijete onda malo pozabavi telefonom. Jako smo puno uspjeli. Prevencija jest u stvari da se zaustavi taj, da se donekle zaustavi taj ekranizam kod djece, kako kod djece tako i kod odrasli. Naši mališani stvarno su jako dobri u tome i nam onda daju nam veći poticaj da možemo još više od njih. Sama izložba pobrala je sve simpatije i dobila najviše ocjene posjetilaca. Mališani mogu biti ponosni na svoje umjetničke vještine, ali i činjeni su da su naučili da se vrijeme lijepo može provesti i bez IT tehnologije. U odloženoj utakmici 10. kola Superlige Federacije BiH za odbojkašice Grupa Jug, odbojkaški klub Vogošća slavio je na svom parketu protiv ekipe Alipašino Polje rezultatom 3:0. Ovom pobjedom Vogošćanke će zimsku pauzu provesti na 3. mjestu na tabeli i u nastavku sezone pokušat će da ostvari plasman u play-off. Prvenstvo se nastavlja posljednjeg vikenda u januaru kada ekipa Vogošće gostuje sa Sarajevskoj Bosni. Toliko u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Hvala na pažnji. Doviđenja.